Zahvaljujem predsjedavajuća. Uzrok pogreški i nepravilnosti u primjeni EU prava u državama članicama često je nedostatak vremena i veliki broj različitih propisa, za čije je pravovremeno transponiranje i implementaciju potreban veći administrativni kapacitet u državama članicama. Europska komisija bi trebala izdvojiti više vremena i resursa za praćenje, educiranje i informiranje kako bi proces preuzimanja bio što kvalitetniji, a države članice bi trebale više pažnje posvetiti nadzoru implementacije. Procjena učinaka propisa je izuzetno važan mehanizam koji omogućava da se u startu uoči održivost i mogućnost provedbe propisa, te da se kvalitetno utvrdi vremenski rok potreban za implementaciju s obzirom na fiskalne mogućnosti država članica. Uvođenje procjene učinka omogućit će kvalitetnije i realnije utvrđivanje rokova za preuzimanje i početak provođenja novih propisa. Hvala. Σας ευχαριστώ πολύ, συνάδελφος Τιτσάο. Ευχαριστώ πολύ. Deși Comisia, în calitate de gardian al tratatelor, desfășoară propriile anchete pentru a detecta încălcări ale dreptului Uniunii, cetățenii, întreprinderile și organizațiile interesate contribuie în mod semnificativ la această activitate de monitorizare prin raportarea deficiențelor în materie de transport.